Uz moju bih dalje je bliže. Dobar dan gledaocima TV1 i slušaocima radija Otvorena mreža. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, iznio je stavove o nedavno potpisanom sporazumu o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Ono što je izazvalo najviše reakcija jeste dio koji se odnosi na NATO put BiH, ali i predaju AMP-a. Posljednjih dana sporazum se različito tumačio, dok su jedni tvrdili da se ide sa predajom AMP-a, drugi su bili izričiti da do toga neće doći. Izetbegović je pojasnio da nema pobjednika niti gubitnika, te da je pronađena sredina. Mislim da će tu se trebati raditi kompromisi, da će trebati da se radi neki reducirani planovi prihvatljivi za sve strane u Bosni i Hercegovini. Oni tome odlučuju prije svega za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, pretežno gospodina Komšića u ovome času, i za sam NATO. I ja ne bih dalje, jer svako dalje detaljisane će ih izazvati reakcije s druge strane i možemo zakovati stvari i upropasti šansu. I tu će voljeti napraviti kompromisno rješenje koje je prihvatljivo, kao što rekao, prije svega za NATO i za članove predsjedništva BiH. Predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić potvrdio je da će sjednica predsjedništva na kojoj bi trebalo da bude imenovan kandidat za predsjedavajućeg vijeća ministara biti zakazana čim budu ispoštovane sve proceduralne pretpostavke. Komšić je iznio izričit stav da neće glasati za kandidata za predsjedavajućeg vijeća ministara ukoliko nema odluke o upućivanju godišnjeg nacionalnog programa za akcioni plan za članstvo u NATO-u. U sporazumu o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine koji su potpisali SNSD, SDA i HDZ, ne spominje se članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u, već isključivo saradnja sa alijansom, poručio je to Nenad Stevandić. Harangu je tvrdi pokrenula opozicija s ciljem ostanka na funkcijama. Ova haranga koju oni podižu i lažne optužbe koje upućuju prvo prema gospodinu Dodiku i prema svima nama koji smo u ovoj pobjedničkoj koaliciji, govore o tome koliko su zainteresovani da opstanu na tim funkcijama i koliko ne vide, da kažemo, od stabla šumu. I govori o tome da su zapravo oni ne samo sebe delegitimisali na izborima kada narod za njih nije glasao, nego da su se i moralno delegitimisali jer pričaju stvari koje nisu potpisane, napisane i bukvalno izmišljaju stvari da bi opstali što duže u tim foteljama. Ono što je ostalo nejasno iz potpisanog sporazuma je i dio koji se odnosi na izmjene izbornog zakona. U sjeni NATO puta, ali nimalo bezazlene izmjene izbornog zakona, otvorile su ponovo pitanje legitimnosti, ali i uvođenje vanrednih izbora. Struka smatra da nije nerealno uvesti vanredne izbore, ali da bi prije njih morali mijenjati mnoge stvari u državi. Tako da moraju postojati uslovi kada treba raspisati i prijevremene izbore i vanredne izbore. To je komplikovano, to bi se moglo uraditi, ali bi trebalo koristiti nešto drugo. Jasno i Ustavom i izbornim zakonom definisati rokove kao i odgovornost za poštivanje rokova za konstituisanje zakonodavne vlasti i rok za konstituisanje izvršne vlasti na svim nivoima. Nakon toga bi se mogli raspisati prijevremeni izbori i ti bi izbori i oni bi obavljali sigurno preko 3 godine svoj mandat. Može se napraviti, ali sve zavisi, ja ne volim reći, od političke volje. HDZ BiH zahvalio se i pozdravio napore Lars Gunara Vigemarka i delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini na ulozi i podršci u potpisivanju principa za formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. U potpunosti smo opredjeljeni za evropski put BiH, navode iz ove stranke. Uvažavajući ulogu međunarodne zajednice kao faktora za pomirenje političkih stavova, pozivamo dužnosnike Evropske unije i veleposlanike drugih zemalja na saradnju koja podupire razvoj političkog i društvenog konsenzusa na opštu dobrobit Bosne i Hercegovine, poručili su iz HDZ-a. Vijeće Evropske unije imenovalo je Johana Sattlera za novog specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Uz ovu imaće i titulu šefa delegacije EU u Bosni i Hercegovini. Sattler će naslijediti Vigemarka koji je na toj dužnosti od 2015. godine. Njegov mandat počinje 1. septembra i u početku trajaće 2 godine. Kroz njegovo ranije iskustvo te kao ambasador Austrije u Albaniji gdje je trenutno, Johan Sattler imao je poseban fokus na Zapadni Balkan, navodi se u objavi Vijeća Evropske unije. Nije.
Plan za reorganizaciju aluminija stigao je u vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Prema prvim podacima, posao bi moglo zadržati oko 600 uposlenika, koji će morati raditi za duplo manje plate. Krizno vijeće aluminija dostavilo je vladi Federacije Bosne i Hercegovine prijedlog plana restrukturiranja, čija bi analiza prema najavama trebala biti završena u utorak ili u srijedu. Tek nakon toga vlada će zauzeti zvaničan stav po ovom pitanju. Radnici se umeđu vremenu anketiraju. Izbor je otpremnina, penzionisanje ili povratak na posao sa prepolovljenom platom. Po nekim mojim saznanjima većina ljudi se želi vratiti na radno mjesto. Znači, od do sada pridatih anketnih listića 90% ih je za povratak. Mjesta u nekom novom budućem aluminiju ipak neće biti za sve. Oni po nekom izračunu barataju s brojkom 588. Dakle, 600 ljudi može raditi, ostali ne mogu. Umeđu vremenu, dok financijska policija po naredbi tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona u aluminiju radi svoj dio posla, u javnost cure informacije o navodno zainteresovanim investitorima. Da su tu neki Kinezi, neki Italijani, ali mi još kao sindikat nismo upoznati službeno od strane ni uprave društva, ni nadzornog odbora da je se neki strani investitor, znači, pokazao kao ozbiljan kupac da uđe u problematiku aluminija. Mali dioničari, prema riječima člana nadzornog odbora Samira Anića, u budućnosti ne mogu učiniti mnogo. Suvlasnici pojedini mogu učiniti nešto, a mi mali dioničari ne možemo ništa. Dakle, nama je uzeto 20% dionica, dato federaciji. Vlada, iako oni se busaju i kažu da su puno učinili, ja mogu samo reći da nije tako. Oni kažu mi smo uložili 300 milijuna, nije. Onda ako ste uložili, otpišite nam. Ako želite pomoć, otpišite dug za struju, pa da se mi dalje snalazimo na drugi način. Spomenimo i kako su predstavnici medija danima već uskraćeni za izjave direktora Dražena Pandže, dok je predsjednik nadzornog odbora Zdenko Klepić u jeku krize otišao na godišnji odmor u Hrvatsku. U Bosni i Hercegovini kao jedinom regionalnom izvozniku struje trenutno vlada pozitivna elektroenergetska situacija. Dramatičan uvoz električne energije u prvom kvartalu ove godine sada je izbalansiran. Veće količine tada uvezene su za spas mostarskog aluminija, a značajniju količinu struje uvezla i Elektroprivreda Banja Luka. U manjim količinama trenutno uvozi HZHB Mostar. Inače, potrebu za uvozom struje struka vidi prvenstveno u lošoj pogonskoj spremnosti. U narednom srednjoročnom periodu ova pogonska spremnost biće itekako oštro ugrožena. A tu će trebati prevladati pametnim upravljanjem elektroenergetskim sistemom. Inače, kad gledamo sve tri elektroprivrede, njima je na neki način oduzeta investicijska aktivnost. To je vlada preuzela sebi. I na taj način je Elektroprivreda u Sarajevu i u Banja Luci u potpunosti zaustavljene u razvoju. Špediteri i prevoznici na carinskom terminalu u Rači i danas su obustavili rad, nezadovoljni zbog namjere Uprave za indirektno oporezivanje BiH da ukloni postojeći terminal na Rači i na drugoj lokaciji napravi novi. Ne prihvataju inicijativu za izgradnju novog carinskog terminala. Podsjećaju da je u izgradnju postojećeg Evropska unija prije 14 godina uložila 11,5 miliona eura. Gašenje carinskog terminala Rača je nedopustivo, poručuju autoprevoznici RS-a. Od nadležnih traže da urede postojeći terminal i omoguće normalne uslove za rad kako blokadama ne bi došlo do potpunog kolapsa. Poručujemo svim institucijama da nemamo apsolutno potrebe da razgovaramo o pitanju premještanja terminala sa lokacije Rača na lokaciju Perić. Mi hoćemo da razgovaramo i želimo razgovarati sa njima na temu samo uređenja i poboljšanja uslova na ovome terminalu. Kao što vidite, ovo ne liči na terminal, ovo je smetište. Autoprevoznici nisu zadovoljni uslovima na graničnom prelazu Rača, ali ni namjerom nadležnih da naprave novi carinski terminal. I sad su nam ovdje kao uslovi ponajbolji i ovdje nisu dobri. E sad odavde, ako se pokrenemo, onda smo mi baš tropa po sve. Mi se ne možemo uklopiti ni u ovo. Recimo u tim tako malim cijenama, poskupljenjima svega. E sad trebam ja odavde opet da se preseljavam dol, dajem više od 100 maraka.
Uprava za indirektno oporezivanje tvrdi kako upravo prijevoznici i špediteri apeluju na nefunkcionalnost carinskog terminala i to zbog nepravilno postavljenog položaja sadašnjeg terminala i carinske ispostave Bijeljina u odnosu na Raču. Špediteri sa druge strane kažu da na ovom terminalu godišnje urade oko 60.000 carinskih deklaracija vrijednosti oko 3 miliona maraka. Preseljenje terminala samo bi ugrozilo njihovo poslovanje i povećalo troškove. Iza svega, tvrde, stoji politika. Jasno je svima da zarad ličnog interesa nekih ljudi da nas hoće premjesto odavde. Znači, prevoznici kažu dobro nam je, špediteri kažu dobro nam je, privrednici kažu dobro nam je i neki ljudi kažu vama nije ovdje pometeno, nije pokošeno, ne valja vam. Ajmo kod privatnika. Pa ko je kazao onaj što gazduje ovim terminalom? Mi smo na njih najviše ljudi. Da li ćemo odavde ikad otići? Nećemo. Sad je ovdje u carinskoj ispostavi do kraja godine bit će oko 60.000 carinskih deklaracija. Kad pređemo ako bi prešli u carinsku ispostavu Bijeljina, taj broj ne bi prešao 15.000. Pa vi sad zamislite koliko ljudi treba imati špeditera da napravi 60.000 deklaracija, a koliko treba za 15.000. Znači, 2/3 radnika u špedicijama će ostati bez posla. U Upravi za indirektno oporezivanje kažu da će prije donošenja bilo kakve odluke o promjeni lokacije biti saslušani stavovi i špeditera i autoprevoznika. Tvrde da za blokade i proteste nema potrebe. Iako ih autoprevoznici RS-a pozivaju na sastanak, do njega neće doći jer je u Upravi sezona godišnjih odmora. Do tada autoprevoznici i špediteri nastavit će blokadu terminala na Rači. U Sarajevu je uklonjen kamp boraca koji je podignut u Alipašinoj ulici prije početka protesta boraca kada su tražili donošenje boračkog zakona i registra boraca. Borci iz kampa su ispunili svoje obećanje da će kamp biti rasformiran kada zakon o njihovim pravima bude objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. Približno 2 godine borci su proveli u kampu heroja tražeći svoja prava. A nezaposleni demobilisani borci koji imaju 57 i više godina, a nemaju primanja veća od 170 konvertibilnih maraka, od danas ostvaruju pravo na mjesečnu novčanu pomoć. Pravo imaju i ratni vojni invalidi od 20 do 60%. Ova vrsta pomoći osigurana je Zakonom o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica koji je danas stupio na snagu. Prosječna novčana naknada iznosit će oko 200 konvertibilnih maraka, a prve naknade bit će isplaćene već u septembru. Obilježena je 94. godišnjica od rođenja prvog predsjednika Nezavisne Republike Bosne i Hercegovine i osnivača stranke Demokratske akcije Alije Izetbegovića. Na šehidskom groblju Kovači njegov sin, aktuelni predsjednik SDA Bakir Izetbegović, naglasio je da je Alija Izetbegović bio jedan čvrst čovjek koji je bio dosljedan svojim principima. Prisjetio se Izetbegović i situacije tokom kazne koju je njegov otac Alija izdržavao u zatvoru u Foči. Druga takva jedna nemoralna ponuda je bila da se podijeli Bosna. Pa se ga ubjeđivali, pa znate, gospodine Izetbegović, vi ćete imati svoju trećinu, imate svoju vojsku, imate svoju policiju, svoje medije, tako da ne. I nije na to pristao. Dakle, nastavio je borbu za cjelovitu Bosnu i Hercegovinu po svakom cijelu. Evo, te dvije stvari bi danas da napomenu. Ali Izetbegović je bio prije svega dobar čovjek. Veliki državnik, mislilac, humanista, pisac. Alija Izetbegović je na čelu Bosne i Hercegovine bio u vremenu kada je bilo najteže. Toliko u ovom pregledu vijesti. Vidimo se ponovo u Dnevniku u 19 sati.